Nastavljamo sa vestima B92. Šta je društveno odgovorno poslovanje i ko se njime bavi? Od čega zavisi uspeh i kakvi su trendovi? Ovo su teme kojima se razgovaralo na trećem forumu CSR koji su organizovali Forum poslovnih lidera i Smart Kolektiv. Na jednom mestu našli su se predstavnici vodećih kompanija u Srbiji, državnih institucija, međunarodnih i civilnih organizacija da bi razmenili iskustva i poboljšali saradnju na polju društveno odgovornog poslovanja. Bilo je reči i o filantropiji, pojavi kada se vlade, kompanije i pojedinci susreću u stvaranju boljeg društva. U Srbiji je iz godine u godinu sve veće interesovanje za ovu vrstu kooperativne saradnje. Pomaci definitivno ipak postoje. Kada smo mi tek počeli da radimo, to je bilo 2004. godine, malo ko je znao o čemu zapravo govorimo i najčešće bi to bile neke međunarodne kompanije koje su zapravo taj koncept donele iz svojih zemalja odakle potiču. Danas je situacija potpuno drugačija i uopšte nemamo više problem da ubedimo, da kažem, nijednog sagovornika iz poslovnog sektora da je potrebno da bude društveno odgovoran. Jedan od lepših primjera filantropije je akcija fonda B92 Bitka za bebe, koja je uspela da objedini najširi mogući front na nacionalnom i međunarodnom nivou solidarnosti i to u vreme krize. Meni je izuzetno drago što smo oko 30% kompanija i onih koji nikada nisu donirali uključili u ovu akciju. To je zaista izuzetno veliki broj i veliki pomak kada je reč o doniranju, dobročinstvu, donatorstvu i tako dalje. Mi smo uspeli da ovom akcijom napravimo nekakav novi prodor. To je još jedna od dobiti ove akcije, ne samo inkubatori, ne samo ono što smo ostvarili za 50 i nešto zdravstvenih ustanova u Srbiji. Konferencija foruma o društveno odgovornom poslovanju je upotpunjena sajmom partnerstva, ali i izložbom fotografija društveno odgovornih aktivnosti. Na sajmu su predstavljena preduzeća koje objedinjuju socijalno ugrožene, kao i neprofitne organizacije koje zapošljavaju volontere.